Zbog vojne operacije u Ukrajini evropske zemlje uvele su sankcije Rusiji, ali iz toga izuzimaju energetski sektor, budući da je Rusija vodeći snabdevač nafte, prirodnog gasa i čvrstog fosilnog goriva za zemlje Evropske unije. Srbija je u potpunosti zavisna od ruskog energetskog sistema i bila bi u velikom problemu ukoliko bi u slučaju totalnih sankcija bio zaustavljen protok ruskog gasa. Gradska toplana Pirot prati svetska dešavanja i za sada nema problema u snabdevanju. Svaki dan je neizvestan, međutim mi evo za sada u kontaktu smo svakodnevnom sa našim dobavljačem, za sada nesmetano dobijemo gas iz dana u dan, potpuno sve količine koje su nama potrebne za svaki dan grejanja. Ja se nadam da ćemo, evo još malo je kraj grejne sezone, nadam se da ćemo ovu grejnu sezonu izgurati onako kako treba, da ćemo imati dovoljno gasa da je završimo i da naši korisnici neće imati problema. Srbija do 1. juna prema ugovoru o dostavljanju gasa sa Rusijom uvozi ovaj energent po povoljnim cenama. Međutim, s obzirom na poskupljenje nafte i gasa na svetskom tržištu, neizvesno je i da li će to uticati na formiranje cene za krajnje korisnike. Oscilacije u ceni gasa ovih dana su na nekom uobičajenom nivou za ovaj deo grejne sezone. Nadamo se svi da će tako ostati do kraja. Što se tiče promjena cena prema našim korisnicima, mi ćemo učiniti sve da do promjene cene ne dođe. Imali smo neku malu korekciju početkom godine, jeste još uvek ona nedovoljna, ali mi smo stvarno sve troškove u gradskoj toplani sveli na minimum. Javno preduzeće Gradska toplana Pirot na zalihama ima i određene količine mazuta za reagovanje u kriznim situacijama. U slučaju da ne mogu da nabave gas, kaže direktor ovog javnog preduzeća Bratislav Ćirić. Do zvaničnog završetka grejne sezone ostalo je još tačno mjesec dana, ali Pirotska toplana je spremna da isporučuje toplotnu energiju korisnicima i posle 15. aprila, ukoliko temperature budu niske. Ćirić ističe da je zadovoljan radom toplane u ovim kriznim prilikama.